Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَسْتَهْدِيهِ وَنَعُوذُ بِهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا. من يهدي الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، زبيلجو إمام أبو داود سوم السنن داي يدنوغا دانا الله وفصلانيك صلى الله عليه وسلم بيو اتكاف باي چوو چوويكا koji u džamiji uči Kur'an povišenim glasom. Pa je sklonuo zavjesu, sallallahu sallame, misli se na šator u kome je boravio, unutar džamije. Pa je rekao, kaže, svako od vas doziva i voli svoga gospodara. Nemojte dizati glasove jedni na drugima, pa da tako ometate jedni druge. I zabilježio ima Muslim u svome sahihu od Omera radijallahu ta'ala anhu da je govorio, kaže, u naše vrijeme bi, kada bi neko u džamiju ušao ko je jeo luk, crveni ili bijeli, bio bi, a naredio bi poslanicu da ga izvuku i da ga odnesu do Bekije, do mezarja tamo, tako. Jer to je ometanje klanjača. Kaže, imam Ibn Abdul Berr, čuo sam kada je svoga šeha Ebu Omera Ahmeda. Kaže, da je ovim hadisom dokazivao, kaže, da treba, kaže, svakoga ko ometa ljude u džamiji, izvući džamije i odstraniti ga iz džamije. Jer to ometanje klanjača. I Omer, radijallahu anhu, kaže, Sa'id ibn Jezid, kako bilježi Buhari u svome sahihu, kaže, rekao mi je Omer jednog dana, kaže, idi, kaže, i dovedi mi dvojicu ljudi u džami. Sjetili su. Pa je doveo Omeru, kaže, odakle ste vas dvojica? Kaže, mi smo iz Tajfa. Kaže, da ste stanovnici Medine, da ste iz Medine, kaže, zapamtili bi gdje dižete svoje glasove u džami. Kaže, le, u džatokuma, dobili batina. Nanio bi vam bol. Međutim, budući da ste stranci, imate, malo ćemo kroz prste progledati zbog tog ponašanja. Pa džamija je mjesto gdje čovjek, svaki koji uđe u džamiju, treba paziti kako se ponaša u džamiji. A najpreći da se ponašaju lijepo u džamiji su ljudi koji sjede i uče Allahovu vjeru. Oni su najpreći da budu primjer u svakom pogledu kako se čovjek ponaša u džamiji. Jer ako oni krše ta pravila, onda drugi koji to ne znaju, oni su preći da ih krše, tako? Onda drugima nije ni zamjeriti što mi kaže. I zato ne raduje me kad čujem poslije namaza ove glasove koji se mogu čuti baš s ove strane ovdje. To je jedna slika koja nije primjerna. Bojim se da imaju pravo ljudi da kažu, iako to nama možda ne bi godilo, ali imaju pravo da kažu, ovi nisu puno toga naučili. Možda nisu pravo u potpunosti, ali onako kada se globalno posmatra, može se kazati, prvo što se uči je edeb ponašanja u džamiji, pa onda nakon toga se uči tako nauka. I isto to se dešava poslije predavanja. A to bi trebalo da bude, braćo, najmirniji ugao u džami, trebalo da bude ovaj ugao. A to nemojte mi zamjeriti. Ali mi moramo opravljati svoje greške i moramo čuvati blagodat koju imamo. Nemojte da budemo uzrokom mi da ti neko stavi crvenu tablu ispred tebe, a na njoj piše stop.
Vodimo, znači, račun. Ja sam rekao, ranije sam ponovio x puta, nemojte me ništa biti posle predavanja. Znači, da bude završeno predavanje, raziđemo se u džami, nađe sebi svako svoje mjesto i klanjaš. Kao ništa nije bilo. I pored toga, opet, posle svakog predavanja, ima dobar pita. A mene je neprijatno da koga odbije. To nije od dedeba i nije od etike. Međutim, radi opće koristi, ovo govorimo radi naše koristi. Iako smo kazali da se sva pitanja dostave profesor Tariku. Smo kazali. Koliko je pitanja dobio Tarika? Nulu. Nijedno. Znači, nešto nije uredio, tako znači. Nije sa drugima. Stvar se tiče nas. Zato ja bih ja zamolio, znači, zbog naše koristi. Zbog naše koristi. Da ovdje budemo, znači, primjerni po pitanju, znači, ponašanja. I ako se mora neko nešto pitati, govoriti, napolje. Izićemo napolje pa ćemo se pitati, nije problem. Ali nemojmo raditi to u džami da ovdje ometamo ljude. Allah dao svako dobro. Dobro. Mi smo došli do koga ajeta? 171. Kom je uzvišen Allah za džel kaže وَمَثَرُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَرِ الَّذِي يَنْعِكُ بِمَا لَا يَسْمَوْا إِلَا دُعَاءً وَنِدَاءً سُمُّنْ بُكْمُنْ عُمْيُنْ فَهُمْ لَا يَعْقِنُونَ. Primjer onih koji ne vjeruje kao primjer stoke na koju se viče, ali ona čuje samo zovi viku. Gluhi, nijemi, slijepi, oni ništa ne shvataju. U ovom ajetu uzvišeni Allah azza wa dželle je spomenuo jedan primjer. Primjer onih koji neće da vjeruju i primjer njihovog pastira koji ih poziva i koji ih doziva. Pastir kada doziva stoku, stoka čuje vik, ona čuje glas, ona čuje, ali ne razumije. Da joj priča, ne smiješ tamo, to je tuđa livada, to nije naše. Ona čuje riječ, glas čuje, jer dok progovori dit će glavu, a ne razumije, ne shvata. Tako i ljudi čuju, došao je poslanik sa osalem, ali ljudi dalje oko kipova. I dalje kipova, oni čuju da on nešto govori. Ali se ponašaju poput stoke koja je ovdje spomenuta, jer neće da shvataju. A imaju čime, zato se kaže u lajke kelenam belhum elban. Oni su ko stoka, ne kaže, oni su, ovo se, ovo bel se u arapsko zove idrab. To je promjena značenja, je nešto što je još teže. Ne kaže, oni su gori. Jer stoka u osnovi ne razumije. I nema razuma tog da može shvatiti. Jel tako može ga, može naučiti psa, jel tako, da nešto uradi kada mu kažeš i sliče o tome, ali on je zato dobio batina i batina. Dok je to naučio, to je nasilno naučio. A, pa je ovdje ovaj, ovo poistovjećivanje nosi jako, znači, jedno upečatljivo značenje i pogrdu onima koji neće da povjeruju ono, ono čime je došao Rasulullah, sallallahu alejhi ve sellem. A, kaže autor, rekao Ibn Zejd, značenje ovoga je da je primjer onih koji dozivaju. Koji Ibn Zejd? Rekao Ibn Zejd. Sjećao se neko Ibn Zejda? Abdurrahman Ibn Zejd Ibn Eslam. Kad mu fesiri kažu Ibn Zejd, misle na Abdurrahman Ibn Zejd Ibn Eslam, on je od velike mu fesira, on je umro 182. hidžreske godine, prenosio svoga oca i u drugi. Sjećam da smo spominjali da kod Taberija od njega ima 1800 rivajeta. Je sam spominjao? Sjećam da je kod da se spominjali 1800 rivajeta. To bi možda bilo davno, biste zaboravili. Uglavnom, Ibn Zejd se spominje, spominje ga vam Taberi puno tefsiru, spominje ga Abdur Razak, imam Salevi i drugi, spominje ga u svojim tefsirima. Pa kad se kaže, rekao Ibn Zejd, kad mu fesiri kažu, znači mora se znati, znači cilja, na koga se cilja. Da se zna ko je to, ili rekao. Da je to rekao Ibn Zejd. Iako Ibn Zejd, on je bio, njegov tefsir je
ovaj tefsir, njegovi su jako cijenjeni među ulemom. A on je bio daif. Čak Ibn Medini kaže da je bio ništavan ravija. Ništavan ravija. A njegov tefsir super. A njegov tefsir prenesen sa lancem prenosilaca, recimo da imama Taberija. Izmed njega imama Taberija imate, znači, koliko? 140 godina. Kako to? Kako može biti ništava ravija, slab ravija, koji god hadis prenese, odbija. A kad tefsiri, tefsir od njega prenešen, super. Pa imao pun lanc prenosilaca. Molim? Imao je pun lanc prenosilaca, pa se mogu skontati. Pa i hadis ima pun lanc prenosilaca. Malo sam da može skontati, ili valja ili ne valja. Razlika je, braćo, kad prenosi, kad on prenosi sa lancem do posla, on je iz generacije tabi tabijina. Njegov otac je bio tabi. Znači, on ima ispred sebe tabijina u najmanju ruku, a može imati još jednog tabi tabijina, pa tek onda dalje lanac prenosilaca. I on prenosi, taj ne može proći. Ali kad on nešto tefsiri od sebe, to ide, to je njegov tefsir, to je njegov govor, je u redu? On tefsiri, on priča, to nije problematično. Iako mu je pamćenje šta? Slabo. Ali to je tefsir, to je njegov govor. Nije on jedan u lancu prenosilaca koji prenosi. Tako da islamski učenjaci nisu dovodili, znači njegov tefsir upitan, jel, u smislu tefsira kao tefsir, jel, ovaj, zbog toga što je, jel, slab ravija. Kaže, kaže Ibn Zejd, Rahman Ibn Zejd, kaže, pa ovaj ajet, on tefsiri, ovaj prethodni bio tefsir Ikreme i Mujahida i Sudija i Zeđađa i drugih učenjaka. Kaže, ovo je kada dozivaju oni svoje kipove u mrkloj noći, kada čuje samo kada zvuk ozvanja, samo ima ja. I on zove i on čuje zvuk kako odjekiva, ima osjećaj da mu neko šta odgovara. U stvari nema, to je samo, jel tako, zvuk koji je, znači, eho koji ozvanja, nema ništa toga. Pa kažu, takav je primjer ovih ljudi koji šta dozivaju svoje kipove mimo stvoritelja Tebarake o Teala. Kaže, imam Kutrub. Spomenuo sam je Kutruba ranije. Valide Basri, on je umro 206. hidžreske godine. On je učenik Sibovejje. Sibovejje je jedan od, znači, najboljih jezičkih mufesira, iako on je u stvari bio onaj lingvističar, tako. Ibn Seboj, ili Ibn Sibovejje ili Siboja. Kažemo Rahavoj, Rahoja. Hamdavoj, Hamdoja. Zemđavoj, Zemđoja. Babavoj, Baboja. To sve imena koja su, u koji se razišli muhadisi i učenjaci arapskog jezika. Pa oni kažu, muhadis kažu Rahoja. A lingvistač kažu Rahoja. Pa može biti izgovoren jedan i drugi šta. Znači, o tome smo ranije govorili, ako se sjećamo. Kaže Ebu Ali El Basri, rahimahullahu ta'ala, ovo je pitanje kada ljudi dozivaju svoje kipove. Kada dozivaju svoje kipove, kao čovjek koji doziva staro, ne zna gdje. Pa se slomi tražeći to staro, ne može ga naći. Nema, znači, koristi od onih koji ga dozivaju, kao što staro nema koristi od čovjeka koji ga doziva, jer ih ne može ili naći. Pa je razilaženje u tumačenju, ali smisao jedan, a to je pogrda onome ko neće da povjeri u šta? U poslanicu Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Sumum bukmun umir fehum la yaqilun. Gluhi, nemi, slijepi, i oni ništa ne shvate. Autor nije ovdje govorio dalje, zato što na početku sure govorio isto majetu. Sumum bukmun umir fehum la yaqilun. Znači, isti 18. ajet je tumačio je i zato onda, znači, prelazi, nije posebno se ustavio, znači, na ovome mjestu.
Ja ovih ljudina amenu, kunu min tajibati ma razaknakum voškuru min lahi kuntu mi jahu ta'budun. O vjernici, jedite od lijepih jela koji su vas obskrbili i Allahu zahvalni budite ako samo njega obožavate. Ako samo njega obožavate. Ja ovih ljudina amenu, kulu. Ovaj ajet je prethodio. Samo su ovdje spomenuti vjernici. A prije spomenuti ljudi. Kulu. Jedite. Jedite je imperativ. Je li konzumiranje hrane je šta? Mubah. Je li tako? I zato su učenjaci islamske jurisprudencije spomenuo ovdje jednu nejasnoću. Kako mubah može biti, dobro mi slušajte da razumijete, kako mubah može biti zapovjedna odredba ili zapovjedna norma, ahkam teklifije, ono što imamo, tako, farz, sunnet, mubah, mekruh, i haram. Kod hanefija imamo još dvije dodatne kategorije, podjele posebne. Kako to može biti zapovjedna norma mubah, kad je mubah u šerijetu ono što je isto ja činio, ja ne činio? Kako može biti zapovjedna norma? Ti time nisi obavezan, nisi opterećen. Pa su onda oko toga, znači, dugo raspravljali na koji način to ulazi u zapovjednu normu. Pa su kazali, evo recimo konkretno ovdje jelo. Jelo u osnovi nije... ti možeš, koju ćeš vrstu hrane jesti, to ti možeš odabrati. Hoćeš danas ručati, ne znam, za ručak, koji će biti sendvič ili će biti nešto kuhano. To je tvoje, to da bereš. Tako. Shodno raspoloženju supruge. Međutim, konzumiranje hrane u osnovi je vađib. Je li vađib ili nije vađib? Jeste, to, znači, završetak toga je samoubistvo. Jer da čovjek štetu nanese u velu neprirode, to je zabranjeno. Mora konzumirati hranu. Ako ima, mora konzumirati. Pa je ovdje došla naredba, to, shodno, to je šta? Osnovi da se konzumira. I zato nam je zabranjeno da spajamo dan za dan postom. Zato što šteti čovjeku. Nije tamo, mađe, ale alaikum fitini min haređ. I ništa mu vjeri teško propisao. U redu. S te strane je, znači, došla ova naredba, jedite. Iako ovaj ajet nema posebnog povoda objave. Ajet nema posebnog povoda objave. Nisam vidio u tefsirima da spominju, znači, posebno povod objava ovog ajeta. On kaže, ja i uhendredine amenu, o vjernici. Ovdje, ovo je potvrda u stvar prethodnog ajeta. U kome se kaže uhendas. I da ajeta još jednog ispred. Ali su spomenuti vjernici zbog čega? Zbog odlike vjernice. Odlike i mjesta koje uživaju vjernici kod uzvišenog Allaha, tabarake, o teala. Došlo je u Sahih Muslimu od Ebu Horere da je poslanik sam rekao, o ljudi, Allah je lijep i ne prima osim lijepo. Kaže, Allah je naredio vjernici ono što je naredio poslanicima. I rekao je, o poslanici, jedite lijepa jela i činite dobra djela, ja vidim ono što vi činite. I rekao je uzvišeni Allah, ja, pa je spomenuo ovaj ajet u kome govorimo. Jedite lijepa jela koji su vas obskrbili. Potom je rekao, kaže, spomenuo je čovjeka, poslanika Al-Sleme, koji je dugo na putu, uprašen i raščupan. Pa digne svoje ruke prema nebu i dovi. Dovi, doziva gospodara. Putniku se dova prima, je li tako? Ali kaže, njegovo jelo je haram, njegovo piće je haram i njegova odjeća je haram i hranjen je haramom, fena ju srđabu li dali. Pa kako da mu se uzvišenje Allah da zove? Jer na osnovu čega da mu se uzvišenje Allah da zove, kada znači ima pri sebi toliko, jel, haram? Voškuru li lah in kuntum i jahu tabudu. Allahu te zahvali. Mi smo o šukru govorili. Ranije smo govorili.
Tri puta je šukr spomenut u suri Al-Bekare prije ovoga. Tri puta smo spominjali, znači riječ šukr, kaže uzvišeni Allah azzawajal, summa fauna ankum min badi zalike la'allakum teškurun. I kaže summa ba'asnakum min badi mautikum la'allakum teškurun. I kaže fezkuruni ezkurkum voškuru li wala takfur. Pa smo tri puta smo rekli znači do šukr i govorili smo o šukru, o zahvali uzvišenom Allahu azzawajal. A možda smo suri Al-Fatiha govorili razlika između hamda i šukra i slično tome. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal innama harrama alaykumul maytata wad dama wal lahma al khinzir wama uhilla bihi lighayrillah faman idtur ghayra baghin wala adin fala isma inna allaha ghafurur rahim. On vam jedino zabranjuje strv i krv i svinjsko meso i ono što je zaklano u nečije drugo ime a nije u Allahovu. Onome ko bude primoran, ali ne iz želje, tek toliko da glad utoli, nema griha. Allah doista prašta i milosti. Nakon što više je Allah spomenuo da se jedu lijepa jela, spomenuo ono što je šta? Što je zabranjeno. I savršeno odgovara na ovom mjestu da se poslije lijepih jela, koja je spomenuta općenito, izuzme nešto što je šta? Zabranjeno. Što nam ukazuje da je osnova, kada je riječ o konzumiranju hrane, da je to dozvoljeno. Znači, sve jedna hrana je dozvoljena, osim ono za što postoji dokaz da je zabranjeno. Pa ti jedeš nešto i neko te pita šta ti je dokaz da je to dozvoljeno? Ti ne moraš imati dokaz. Kažeš, dokaz mi je to što nema dokaza da je zabranjeno. Ne moraš imati dokaz. Ne mora biti dokaz da je poslanik, ali jeo piletinu. Ima dokaz da je poslanik jeo piletinu? Ima hadis. Ebu Musa Al-Ešari. Kod Nesaja u Sunenu. Vjerodostojan hadis. Međutim, nije to bilo poznato u to vrijeme. Kao što je bilo poznato, recimo, ne znam, meso, sitne stoke ili ne znam, goveđe meso ili devino meso, slično. Ali ne moraš imati dokaz da je poslanik jeo određenu vrstu hrane, dovoljno je da nema dokaza da je ona šta? Zabranjena. To je dovoljno. I zato je spomenuto, jedite lijepa jela koji su... Kaže, innama harrame aleikumul mejtetav. Pa ovo što je zabranjeno, što je zabranio, što je spomenuto, to ne ulazi u šta? U šta? U lijepo jelo, tako je. To ne ulazi u lijepo jelo. Jer dok je izuzeto iz lijepog, ne može biti lijepo. Jel u redu? Kaže, to vam je zabranio. Inama harrame aleikum. To vam je, znači, zabranio vam je konzumiranje, jel tako, te hrane. A imam i Buđerir spomnio s ome tefsiru da je da su mušici došli. Ovaj ajet, on nema isto povoda objave, posebno, ali ima ajet u kojem je spomenuo da su mušici došli poslaniku, sa osaname, i ashabima ostali došli, ne muslim. Došli ashabima. Sa šubhom. Kažu, ono što vi ubijete, kaže, to jedete. A ono što Allah ubije, to ne jedete. Strmoglavila se, ne znam, srna sa neke planine, dole pala i umrla. Možemo to jesti? Molim? Ne može. Strpni. Ali ti srnu pogodio, ti lovac, imaš pušku, imaš dozvolu. Imaš dozvolu. Uredno, sve znači. Servis puške, sve uredno. I ti otišao, loviš i pogodiš i ti ubiješ srnu. Možeš. Ti ubio, možeš jesti. Allah ubio, ne možeš jesti. Kaže, ja muslimani, stvarno, jeste vi. Nema smisla. Pa je onda uzvišen Allah za ođer objavio ajet u kome kaže وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ وَإِنَّ طَعْتُمُهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ.
kaže, nemojte jesti ono pri čijem klanju nije spomenuto Allaho ime, a ti kada gađaš puškom, ti izdužan da kažeš bismillah, kao isto je ono što je nekada bio. Nemojte jesti ono pri čijem klanju nije spomenuto Allaho ime. Kaže, a mušrici, mnogobožci, kaže, oni sa vama raspravljaju. Oni sa vama raspravljaju o tome. Pa ako im se pokoriste, vi ste onda kao oni. To su, znači, sve, to sve šube kojima su došli i htjeli da kažu, eto, vi muslimani jedete strvinu jedne vrste, ali jedete strvinu šta? Druge vrste. Kaže, innehu lefisk. Innehu lefisk. To je grih. Teški grih. Se jede ono što nije spomenuto, jel, Allahovo ime pri klanju. Dobro. Ovdje imamo inne maharrame alejkum, ovdje imamo u ovome ajetu, zabranio vam je strv i krv i svinjsko meso i ono što je zapravo nešto drugo ime mimo Allahu. Zabrana je došla prije toga, potvrda da je dozvoljeno jesti došla u prethodnom ajetu da jedemo šta lijepa, jel? A ovdje je zabrana došla izuzetcima. Kada bismo htjeli uzeti samo zabranu iz ovoga ajeta, da ne gledamo u prvi ajet, onda je ovdje zabrana došla negacijom. Oprostite, dozvola jela je došla negacijom, a zabrana potvrdom. Jer se kaže, nemojte jesti šta, to ispomenuto šta. Znači, ako nam je to zabranjeno, onda je sve mimo toga šta. Jer ovdje je došla čestica za ograničenje i nema. Zabranjeno je samo. Samo vam je to zabranjeno. Pa je, znači, zabranjeno jesti ono što je spomenuto u ovom ajetu. A uzvišeni Allah kaže kul la ejdu fima uhije ilije muharremen ala ta'imi ja ta'amuhu ina in jekune demem mestuhan. Kaže, a reci, ja ne vidim u ome što mi se objavljuje da je ikome išta zabranjeno jesti osim krvi koja šiklja ili svinjskog mesa. Krvi koja šiklja, koja izlazi prilikom klanja. To je ta krv koja je zabranjena. I doćemo do toga. Kažu, autor kaže, ovaj ajet je objavljen, kaže za ulja na Arefatu. Ne znam, nisam to uspio nigdje naći da ovaj ajet objavljen na Arefatu. Ovaj sura An'am koga smo spomenuli, kula je židufima uhijelej, ne znam da je objavljen na Arefatu. Ovaj, uglavnom, hoće kazati na Arefatu, zato što je to šta? Blizu je smrt poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa što je bliže ajet smrti ili neki propis, mogućnost njegovog dokidanja je šta? Manje. I zato se kaže, i to je rekao poslanik, pred svoju smrt, tako i tako, kada neko će da potvrdi šta? Određeni propis, onda kaže, rekao ga je neposredno pred smrt toliko ili pred kraj života i slično tome. Jer je sve, kako ide prema kraju života, dokidanje, mogućnost dokidanja je šta? Manje. Mogućnost dokidanja nije isključena, međutim, jeste manje. Dobro, mejte. Inne maharam aleikum mejte. U arapskom se može kazati mejt, mejtun, na ja ima samo sukun, a može biti sa teštidom, mejitun, mejitun. Za mrtvo se može kazati jedno i drugo. Za ono što je mrtvo može kazati mejit i mejitun. Mejit i mejitun, isto je, samo teštid ima. A za živo može samo kazati mejit. Živi mrtvac. Mejit. Uzvišeni Allah kaže, mi to prevodimo drugačije kada dođe, ali tako kada nekome kažeš da je me, Allah robe ti smejit, misli se ti smrtnik, ne misli ti si šta mrtav. Iako ima oni koji su živi mrtvi, takvi ima dovolj, dosta. Ali se misli ti si smrtnik. Zato uzvišeni Allah kaže poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže inneke me jitun, wa innehum me jitun, thumme innekum jeumel qiyamet, ja inda robikum tahtesimun. Ti si smrtnik i oni su smrtnici. Potom će se na sudnjem danu pred svojim gospodarom raspravljati. Pa se mejit upotrebljava, znači, za živoga može se upotrebljati, znači, riječ mejit.
Pa je nama zabranjeno da jede, da jedemo ono što je šta? Mrtvo, što je strv. To je zabranjeno, znači konzumirati. To je zabranjeno. Dobro. Mejit je sve, za mejit se kaže strv, za sve što je u osnovi dozvoljeno jesti, ali je duša napustila njegovo tijelo mimo šerijata, bez šerijatskog klanja, bez propisanog klanja, i eventualno da kažemo bez lova. Je tako? Jer u lovu nema klasičnog klanja, tako? Osim ako stigne žrtvu i nađe živ. Pa to je, zato kažemo, mejit je ono šta, što je dozvoljeno u osnovi šta? Je strv, kažeš strv. Jer kad bi ti zaklo tigra, u redu, nemoj tigra ovaj, nemoj tigra, zato što na ljuće se ovi zološko vrte. Ti zakloješ medvjeda, ađeš negdje medvjeda i zakolješ ga. Kako, lovcu je dozvoljeno da ubije medvjeda, tako? I ne možeš kazati, ovo je strv. To u osnovi nije šta? Mjesto koje se može konzumirati. Pa spominjanje Allahovog imena, lijepo klanje, ništa, to ne ulazi. Strv je, znači, životinja koju u osnovi možeš jesti, ali ona uginula mimo šerijatskog šta? Klanja. To je strv. To je strv. I zato kad čovjek bude prisiljen da jede strv, ili svinjsko meso. Šta će jesti? Strv. To je manji grijeh. To je manji grijeh. Pa se uzima ono što je manje da, i daje mu se prednost na onim što je, znači, čemu je zabrana, znači, veća. Naravno, učenjaci razilaze, ovdje imamo ovaj ajet u kome je skada zabranjeno, vam je strv. Ali imamo hadis u kome se kaže vama su dozvoljene dvije vrste strvi i dvije vrste krvi. Kaže, što se tiče strvi, to su skakavci i ribe. A što se tiče krvi, to je jetra i slazena. Misli se na organe koji su puni šta? Krvi. Pa shodno tom hadisu, izuzeto je značenje čega? Općenitosti ajeta. Ja se razumijem. U ajetu se kaže općenito ne možeš jesti strv. Shodno ajetu, možeš li jesti ribu mrtvu? Ne možeš. Ne možeš. Zabranj. Haram ti jesti ribu mrtvu. Dobro, mi kažemo dozvoljeno je. Na osnovu čega ste dozvolili? Dozvolili smo na osnovu toga što je šta? Rečeno da je riba izuzeta, znači iz tog propisa. Da izuzete iz tog propisa. Međutim, ovaj hadis, on se prenosi kao riječ Ibn Omara. I prije da će biti riječ Ibn Omara, nego da su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali neće ashab govoriti ovako nešto po svome šta? Nahođi. Ovo ipak mora imati, znači, nekakvu potporu, nekakvu osnovu. Jeli, što se tiče ovoga, konzumiranja, što se tiče konzumiranja ribe, o tome smo govorili, smo spomnjali hadis koga bilježe sabirači sunena i Ahmed ibn Hibban, pa da su kazali, ali poslanici, mi smo na moru, pa nemamo vode, ako abdestimo, nemamo. Pa kaže, وَطَحُرُ مَعُهُ الْحِنُ مَيْتِنُ da je morska voda čista, a ono što nađete u njoj mrtvo, možete šta? Možete jesti. Ono što nađete u njoj mrtvo, možete jesti. Pa je time izuzeto, znači, isto tako skakavci. Kako je došlo u hadisu,
te brebe ofa, kod Buhari, kod muslima, kaže, bili smo s poslanikom, sa osanem, u 7 vojnih pohoda, i kaže, jeli smo skakavce. I, a što se tiče slezene jetre, oko toga nema razilaže među islamskim učenjacima da je to dozvoljeno. Da je to halal jest. Kaže autor ovdje, hadis kaže, Džabira o Amberu, Kitu. Misli autor ovdje na hadis koji je zabilježen kod Buhari i kod muslima. Da je poslanik sa jedne prilike poslao vojnu jednu. Bilo je 300 ljudi, 300 konjenika. Pa su, nisu imali hrane. Kaže Džabir, pa spitao Džabira kako ste jeli, kaže svako jutro dobiješ po jednu datulu i malo vode posle toga. To ti je datula jedan za jedan dan. Pa kaže, kako ste preživljavali? Kaže, pa staviš datulu, kaže, pod jezik i sisaš, kaže, kao što dijete sisa majku. Po vas dan. To ti je hrana. Znači, rastegni to na, to su tri obroka. Jedan datula. Nema. Kaže, pa smo, već iscrpilo nas, kaže, pa kad smo krenuli, kaže, vidjeli smo, kaže, na obali morskoj, kaže, jedan veliki nanos, kao da je nanos, nešto smo vidjeli kao nanos, pješčani veliki. Kaže, pa smo prišli, kaže, vidjeli smo, kaže, životinju, kaže, kako naše oči vidjeli nisu, mrtva. Izbacila je morska voda. Pa smo kazali, da ovo je mejit, ovo je strb, ne možemo to jesti. Pa ovo Bejde rekao, on je bio predvodnik vojne, kaže, mi smo, kaže, iza slanice Allahovog poslanika, on nas je poslao, kaže, a mi smo, kaže, prisiljeni. Pa smo jeli, kaže, 30 dana. Znači ste, 300 ljudi, 30 dana. Kaže, pa smo se udebljali. Kaže, vadili smo, kaže, iz očne dublje, izvadimo, kaže, toliko masti, loja. Kaže, kao jedna devada. Kaže, pa evo u Bejde naredio, pa je, kaže, 13 ljudi sjelo u tu očnu dublju, kaže, tu smo sjeli sakriti, nas 13. Ušli, oko, 13 ljudi se može sakriti. Pa kaže, pa je uzeo jedno rebro njeno, postavio, kaže, ovako kako jeste, kaže, našao je najvećeg konjanika, najveću devu i najviše konjanika. I kaže, prošao je ispod toga, nije morao spustiti glavu. Kit veliki, pa su, jeli. Kad su došli u Medinu, sad će pitati šta je. Allahov poslanče, mi smo bili prisiljeni. Pa je rekao poslanče, imate li, kaže, još toga? Imamo, pa je jeo samo masno. Pa je, znači, ono što izbaci more. Iako, braću, postoji razilaženje među učenjacima po pitanju ribe koja se nađe mrtva, koja pluta na površini mora. Ti ideš, ne znam, ploviš more i samo jedan put jedna gomila velika ribe, mrtva sva, isplivala gore. Druga je stvar, kad ti izvučeš ribu pa ona ugine, ti si je ulovio, to je jasno, tu nema razilaženja. Ali ti si je našao mrtvu. Smiješno to jest? Tu je razilaženje među činjacima. Većina pravnika kaže smiješ. To je osnovno, a di su došlo šta? Ono što je mrtvo u moru, ako god da je mrtvo, ti moš jesti. Imam Ebu Hanife, rahimehullahu ta'ala, kaže ne može. Gledajući na to, kaže da postoji mogućnost da je umrlo od nekakve šta? Zarazne bolesti, što bi pomoglo čovjeku štetiti. Pa Ebu Hanife nije htio kazati suprotno čemu? Hadisu. Kaže, ovdje ima razlog zbog čega možemo šta? Kazati da nešto ne treba. Međutim, većina pravnika, rahimehullahu ta'ala, kažu da je to dozvoljeno, da je dozvoljeno to konzumirati takvo, jeli, meso. Pa je mišljenje većine učenjaka da je dozvoljeno konzumirati sve što je u moru, što je mrtvo. Čak i morsku svinju. Morska svinja. Neko donese morska svinja, pripremio je, kaže, evo, kaže, maksu bilo za tebe. Hadžija, i ti gledaš, kažeš, ja postim danas. Kako će jesti svinju? Učenjaci pominju morsku svinju, neki kažu da je to, tefsire da je to delfin, neki različno, šta je, kakva je to životinja. Međutim, da li se može jesti morska svinja, isto,
predmete razilaženja, većina fakija kaže da može. Dobro, ali sve je to u redu. Možemo nekako preimenovati. Predtio ime, možemo nekako drugačije da je zovemo, da ne bude. To nije sporno, brać. Ime samo po sebi nije sporno. Nego se gleda na sadržinu. Neko ti da flašu, na njoj piše Pepsi. A u njoj usuo vino. Možeš piti? Ne možeš. Neko ti u flašu od vina nasuo Pepsi. Možeš piti? I piše na njoj vino, ne znam, 70, 80, 40, koliko je, ne znam. Možeš piti. Nije bitno kako se, nije uopće bitno kako ću nešto nazvati. Bit poenta je u čemu? U stvarnosti toga. Hajmo ovako, hajmo drugačije. Poslanik je sam zabranio da se jedu domaći magarci. Da, da, Hajbera zabranio da se jedu domaći magarci. A dozvoljeno je zdivljeg magarca. Zebru. Znači, jednog magarca jedeš, drugog ne jedeš. Da, tako, a isto šta? Ime. Tako i ovo morska svinja i koprena svinja, razlika da. Tako da samo ime po sebi nije sporno. Ime može biti ponekada da je dato, ali ne mora znaći da je to isti šta. Sastav i poenta je znači u tom sastavu. Ono što je zabranjeno je kopena, znači poznata životinja, tako svinja, a dok je morska, znači ovaj dozvoljeno. Pa sve što je u moru, to je najispravnije, to je općenitost. Da bilo šta izuzmemo iz toga, moramo imati dokaz. Uprotiv, ne bi poslanik, ali sam govorio nešto što ostaje nakon toga, propisi ostaju nakon toga, a to nejasno, a to ima nešto što se šta? Izuzima. Tako da je dozvoljeno, znači jesti sve što je iz mora, tako, iz vode, sve što u rijeci, šta god zagrabiš i vrti se. Dobro. Otišao ja i lovio i ulovim ja krokodila. A, krokodila izvučeš. Krokodili u vodi. E, kaže, krokodila ne možeš. Dobro, što nam okrokodila? Krokodila je životinja koja živi i u vodi i šta? Ona, krokodil može biti bez vode, ali ne može biti u vodi bez čega. Može biti u vodi, ne znam koliko kažu, sahatak, dva, koliko može izdržati pod vodom, zbog građe i tako dalje. Ali ne mora isplivati. Mora izaći, znači i u osnovi nije tako i zmija. Zmija može ići kroz vodu jedno vrijeme, mora izaći napolje. Pa to nisu životinje koje žive stalno šta u vodi. Razlika. Razlika znači između tako, onaj koji stalo borave, kome ne može bez vode i onoga kome je tako ovaj ne može živjeti jeli, u vodi stalo. Tako da tu nema znači ovaj nejasnoće. Dobro. Ovdje imamo općenitost ajeta da se ne jede šta. Innema harrame aleikum ul-mejte. Zabranjeno vam je strv. Imamo sad izuzetak iz te strvi. Imamo li ajet o tom izuzetku? Imamo li ajet koji izuzima nešto iz te strvi? Nema. Nemamo ajet, nego imamo hadis. Dobro, može li hadis biti snaga da suži i ograniči značenje, što kaže restrikcija značenja? Može li ajet biti toliko jak da on ovaj hadis, ajet je došao općenit. I sad hadis treba da suži njegovo značenje, kaže ne odnosi se baš tako na prvi pogled kako se razumije, nego tu ima nešto po srijedi drugo. Može li hadis biti ta snaga? Ako je daif, ne može sigurno. Znači, oko toga nema razilaženja među učenjacima. Ako je daif hadis, on nema tog udjela. A ako je hadis sahih, e onda tu postoji razilaženje. Ono što je bitno, braće, znati jeste da su, često se kaže, Kur'an prvi izvor šerijata, sunnet drugi izvor šerijata. To nije ispravno tako kazati. Nije možda u potpunosti pogrešno. Ako se posmatra s jednog aspekta, pojasnit ćemo. Ali treba kazati, Kur'an i sunnet su izvor zajednički islama.
E sad ako ti kažeš, dobro, jesu li Kur'an i sunnet, je li način prenošenja isti? Ili je li stepen snage kako su prenešeni ta dva izvora isti? Kažemo, nije definitivno, jer Kur'an to je najveći oblik čega? Tevatura. Nema, ni, nema na zemlji ništa da je preneseno ovaj oblikom tevatura kao što je, jer u svakoj generaciji ga prenose ovaj, milioni, milioni hafiza, koji to pamte, da ne govorimo pisanje, štampanje i tako dalje, milioni i milioni, desetine miliona hafiza prenosi ga u svojim prsima. Pa je to najjači oblik mutevatira. Međutim, ne znači da se kaže, jer često ljudi kažu Kur'an pa sunnet. I dok mu sunnet nešto nije u skladu po njegovom viđenju sa Kur'anom, kaže ne, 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 kaže ajeti, ajeti, završeno. Ne može tako. Pa to je rekao poslanik, kao sada, voma jenti kuani lehova, in huva ila vahju juha. To ne govori to poslanik, ali od sebe. Sunnet je objava. Kaže, Hasan ibn Atije, dolazio je, imam dar mi je zabilježio u svome sunenu, dolazio je, kaže, Džibril poslanik, salam, sa sunnetom, kao što mu je dolazio sa Kur'anom. I to, to je definitivno tačno. U protivnom bilo da je poslanik sa govorio u sunnetu nešto što govorio od sebe, pričao onako, jel tako? Ne, to je nemoguće. Ono što je govorio od sebe, to nam je rekao da je od njega. Pa bi na kraju kaže, vi to bolje znate od mene. Bolje se razumijete u dunjalučke poslove od mene. Ja nisam došao da vas pouči kako ćete kalemiti palme i kako ćete ovaj, nego prevashodno sam došao sa upitom od moga gospodara. Hudan il mutekin, to je ovaj, jel tako, uloga Kur'ana, da bude uputa šta? Vjernici. To ograničenje značenja ispravno je da može. Jer sunnet pojašnjava općenitost šta? Kur'ana. I ne mora biti mutevatir. Ne mora biti mutevatir. Dovoljno je znači da dođe vjerodostojan hadis i da ograniči značenje, znači, jel tako, ono što je došlo u sunnetu, jeli, ovaj, da ograniči, jeli sunnet, da ograniči značenje, jeli, Kur'ana. I to je stav većine učenjaka u sunfika. Većina učenjaka, znači, zastupa taj stav. Dobro. Ovdje smo nešto spominjali po pitanju konzumiranja skakavaca. Da li skakavci, da li koji uginu ovaj, onako, od sebe sami, ne nekakvim ljudskim djelovanjem, ili ih ljudi ubiju, ili kako se mogu konzumirati. Znači, oko toga postoji izvjesna razilaženja, međutim, većina učenjaka opet smatra da se mogu jesti kako god da, jeli, da uginu. Kako god da uginu. Ovo sam ukazuje, vraćamo na ono učenjenicu što smo davno uvijek spominjali, da su ljudi teško živjeli. Da je ponekad naći nekome ovaj, čime će prehraniti sebe i svoju porodicu bila umjetnost. Tegoban život bio. Danas ljudi žive kao kralje. Kao kralje. U odnosu na kako su ljudi nekada, pa zato vidite onda i sitnicu da su čuvali, na najmanje sitnice pazili da li je dozvoljeno nešto učiniti od onoga u čemu ima raspanja i metka. Mi da danas Bosna i Hercegovina, samo da sakupi hrane, ono što dnevno baci, da se to sakupi na jednom mjestu. Mogla bi se jedna manja država hraniti. Ono što ljudi baci. A da nešto svijet baca. Ono što dunjaluk baci, mogao bi hraniti jedan kontinent. Zato što se ima u izobilju, onda imaš odakle baciti. Ali da znaš to što si bacio, da ćeš sutra ići baditi iz kante i čistiti, ne bi bacio. Ali, je tako, uzvišen je Allah zna našu slabost, pa nam daje i ne opterećuje nas onim jeli, što ne bi mogli podnijeti. Pa je, pa dozvore je skakavce. Pa dobro, zar mi nemamo ni o čemu drugom pričati nego skakavcima? Nema ništa ovaj. Naravno, ovo je dobar materijal onima koji ovaj, tako, jedva čekaju da daje nešto kaže. Da on ima čime napuniti tamo tako stranice. On mora dnevno napuniti one dvije stranice i sad materijal moraš od nekada iskopati. I onda kad se ovako nešto kaže, to mu baš dobro dođe. Pričaju ljudi kako treba jesti, šta, kako se mogu jesti, ko? Skakavci. Jer on od svoje vjere, znači, ne zna ništa osim to što zna kazati merhaba. Ili
otići na Bajram ili ili. U svojoj vjeri je to naučio. Nikad nije Mihalo u životu pročito nije. I onda on uzme tako olovku i on ima pravo da napiše tamo šta želi i kako želi. Jer on nikada nije čuo propis, jer te, čuj to, da islam za, o tome raspravlja i priča da li se mogu jesti kakavci. Pa u tome jeste vrlina islama što u sve pore zasjeca i o svemu govori. I islamski učenjaci su govorili ono što je bilo u njihovo vrijeme. Međutim, šta je problem kod nas? Mi čitamo riječ islamskih učenjaka i ne znamo njihove riječi. Oni su govorili o onome što je mučno u njihovom vaktu. A ne znamo te njihove riječi shvatiti, razumjeti i prenijeti u naše vrijeme gdje imamo propise. A sve što su kazali ili većina toga može se preslikati na naše vrijeme gdje s toga izvlače propise. U svakom slučaju, ovaj, došlo u hadisu, ali tako, koji je, ono, kaže se, treće će biti da je suješ šta i domar, da su dozvoljeni kod ribe i oko riba nema, jel, razilaženje, to smo kada nije kažu. Dobro, međutim, imamo mi hadis kod Tabaranije i kod Bejherkija u Šubu Limanu, a, da je poslanik, ali sam rekao, kaže, nemojte, kaže, ubijati skakavce, to je, kaže, velika Allahova vojska. Nemojte ubijati, ima hadis, ima dobar lanac prenosilaca, nemojte ubijati skakavce, to je velika Allahova vojska. Pa je došla zabrana ubijanja čega? Ovo se odnosi na to da se ubijaju bez razloga. Da se onako, jel tako, bez, ovaj, bez cilja da se to ubija, za razliku, braće, od skakavaca koji bi došli i načinili štetu. Ja bilo po poljoprivrednim dobrima, ja po kućama, tada džumhur učenjaka kažu da je dozvoljeno šta? Ubije. Ali moraš to, jel tako, prikriti da ne znaju to organizacije koje vode računa o pravima životinja, da budu da prave, da vode, da vode dio ovaj te pažnje o muslimanima i o sirotinjama i o sirotinji i o, ne znamo, o bespravljenima i tako da. Većina učenjaka, i tome, o tome je govorio imam Kurtubi u 133. majetu sure Al-Araf. O tom propisu. Dođemo do toga, ako dođe. Ako dođe. Ša. Kaže, imam Kurtubi ovdje u sure Al-Araf, kaže i kaže Ehlul Fik, kaže učenjac Fika, svi kažu da je dozvoljeno riješiti se skakavaca ako šta? Ako čine štetu. U protivnom, to ne treba činiti. Ono kako se ne smije oni ubijeti, Allahu alem, da ispravnije više, ne smiju se ubijeti vatrom, paljeni. Ponekad životinje imaju neke, kažu meni kakve, ovaj, pojave se nekakve insekti koji su na poljoprivrednim dobrima, kažu, može samo to uništiti, ta bakterija što nose, što imaju, čime? Paljeni. Nije problem. Pošpricaj ga, neka umre, i onda ga spale, nije sporno. A nemoj ga paliti šta? Živ. To je zabranjeno. To se ne bi smjelo dešavati. I onda treba muslimane neko učiti. Čemu? Rahmetu. Treba nas niko učiti rahmetu. Mi rahmeta imamo dovoljno da ga podijelimo i drugim ljudima, da ih poučimo rahmetu. Šta je rahmet u osnovi? Međutim, ovaj, kako je ružan taj rahmet koji je ispunjen licemjerstvom. Dobro. Doćemo, znači, u suri Al-Araf. Vraćamo se još jedan put na ovo pitanje. Uzvišeni Allah kaže وَرْسَلْنَا عَلَيْهِمُ الطُّفَانَ وَالْجَرَادِ وَالْكُمَّنَ وَالْضَفَادِعِ وَالْتَمَ آيَاتِ مُفَصَّلَةِ فَسْتَكْبَرُ وَكَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. I kaže, mi smo na njih poslali ove poplave i poslali smo skakavce i poslali smo krpelje i poslali smo žabe i krv. Sve, kaže, jasna znamenja, ali su oni bili oholi i bili su zlikovački narod. Kad dođemo do toga, ajde, onda ćemo spomenuti još jedan put nešto vezano za ovaj propis.
Dobro, nakon toga smo došli do ovoga propisa. Da li dozvoljeno da se koriste ljudi s nečim od strga? Allahu, Allahu.